Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam u saradnji sa kabinetom predsednika pokrajinske vlade i Savetom za koordinaciju i praćenje aktivnosti u oblasti ekonomskog razvoja raspisao javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava privrednim subjektima za doprinos razvoju socijalne ekonomije u Vojvodini u 2022. godini u ukupnom iznosu od 5,5 miliona dinara. Bespovratna sredstva se odobravaju u visini od 80% od ukupne vrednosti bez PDV-a i zavisnih troškova, a iznos odobrenih sredstava za proizvodnju, dakle, naglašavam, jako je važno, ovdje se radi o refundaciji sredstava za proizvodnju, odnosno mašina i opreme, radi se o iznosu od 250 do 500 hiljada dinara bez PDV-a. Zakon o socijalnom preduzetništvu usvojen je u februaru ove godine, a primjena počinje 16. novembra i jasno definiše kriterijume koje bi trebalo da se ispune kako bi se stekao status socijalnog preduzeća. Idući u susret zakonu, mi smo obavili edukacije na nivou administrativnih regionalnih centara, pre svega Pančevo, Subotica, Sremska Mitrovica, Novi Sad i Sombor, gde smo sa predstavnicima jedinica lokalnih samouprava na nivou regionalnih centara obavili obuku o tome šta je to socijalno preduzetništvo, na koji način može da se bavi njime, ko sve može da se bavi njime, koji su to uslovi, a te uslove je novi zakon također propisao, ko može da se bavi socijalnim preduzetništvom i šta se to smatra socijalnim preduzećem. Pravo učešće na konkursu imaju pravna lica registrovana za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, socijalne zadruge koje posluju radi ostvarenja socijalne, ekonomske i radne uključenosti i subjekti koji su stekli status socijalnog preduzetništva u smislu pravnih lica koja obavljaju delatnost socijalnih preduzeća u cilju sticanja dobiti sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Prijave se mogu podneti do 25. novembra.